Nema sumnje da ljubav prema domovini nije usađena osobina čovjeka, jer svaki čovjek voli svoju domovinu i to nema nikakve sumnje. Najbolje stvorenje na zemlji, poslanik Muhammeda alejhi salatu vesselam, gajio je ogromnu ljubav prema Mekki. I to nam je svim poznanica. I znamo da je poslanik alejhi salatu vesselam, kada je činio hidžru ili kada je bio na putu hidžre iz Mekke prema Medini, okrenuo se prema Mekki i rekao sljedeće: nema ljepšeg i dražeg mjesta meni od tebe. Ovo ukazuje na ogromnu i veliku ljubav prema Mekki, mjestu u kojem je rođen. Tako mi je Allaha, nikada te ne bi napustio, nikada te ne bi napustio da me moj narod nije protjerao iz tebe. Nikada te ne bi napustio. Znači, vidimo ovdje iz ovih riječi poslanika alejhi salatu vesselam da gaji ogromnu ljubav i da nikada ne bi Meku napustio da nije bio primoran. Isto kao i mnogi ljudi koji su u dijaspori, koji su izašli iz svojih, da kažem, rodnih gruda ili matičnih država, ili mi koji smo izašli iz Sandžaka, izašli smo sa određenim razlozima. Ali večeras smo tu da kažemo da imamo svoje ambasade, da iz svojih ambasada možemo da slobodno govorimo onako kako nas je podučio i Kur'an i sunnet Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, da pokažemo da volimo svoju rodnu grudu, da volimo svoju matičnu državu i da smo ni manje ni više nego autentični predstavnici ili bajraktari ili ambasadori, bolje rečeno, jer se obraćamo iz ove ambasade, da visoko držimo bajrak Allahove tebareke ve taala vjere i svoj nacionalni bajrak, pokazavši da čuvamo svoj identitet i da nismo zaboravili, kao što i nije poslanik alejhi salatu vesselam zaboravio Meku. Poslanik ne samo da je volio Meku, nego je volio i sve ono što je u Mekki. Čak i ona brda i planine koje su u Mekki. I poslanik alejhi salatu vesselam, kada bi gledao u Uhud, govorio bi: ovo je brdo ili ovo je planina koja nas voli i koju volimo. Planina koju volimo i koja nas voli. Što vidimo da oni koji su čestiti, dobri, pokorni Allahovi tebareke ve taala robovi, svoja rodna gruda ih voli i nema nikakve sumnje u to. Čak ona naša brda u Sandžaku, Bosni, na Kosovu, one nas vole. Jer sve ono što je živo i neživo veliča uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. Slavi gospodara onako kako je to Allah tebareke ve taala odredio. I zbog toga poslanik alejhi salatu ve selam kaže da Uhud gaji ljubav prema poslaniku i prema njegovim sljedbenicima. Zašto? Zato što su čestiti i dobri. I ona naša brda, ona nas vole. I upravo je to neka ravnoteža koja nas održava bez obzira što smo u dijaspori. Da je ne zaboravimo, kao što ni poslanik alejhi salatu ve selam nije zaboravio svoju Meku. Poslanik je koristio svaku priliku, bez obzira što je bio u Medini, da ljudi koji su mu dolazili iz Mekke, da ga obavijeste u kakvom halu i stanju je Mekka. I tu je izražavao svoje osjećaje pred svojim ashabima, ukazavši ne samo onima koji su bili u njegovoj blizini, već ljudima do sudnjega dana, na kakav i na koji način se gaji ljubav prema svom rodnom mjestu, kako i na koji način se brine o njemu, kako se gaje osjećaje i prenose na druge, oni koji dolaze iza nas ili oni koji su dio našeg tima. U Ahbaru Mekke, u dijelu Ahbaru Mekke, kako bileži Al-Azraqi, da je jedne prilike čovjek po imenu Asil Al-Ghifari došao iz Mekke u Medinu da posjeti poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I onda nakon toga, kada je stigao poslaniku, kaže: poslanik, obavijesti nas u kakvom halu je i stanju Mekka. Pa je on iznio ono što je najljepše i najbolje. Kaže: Meku sam ostavio u sljedećem stanju. Palme su se savile do zemlje. Allah tebareke ve taala je dao jako lijepe plodove. I zemlja je dala svoje plodove. Doline u Mekki su bijele i čiste. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: dovoljno je. Nemoj više da govoriš.
jer zaista tim govorom izazivaš tugu kod nas. Žali tugu što nismo u Mekki. Vidimo da poslanik alejhi salatu vesselam brinuo se o svom mjestu. Nije jednostavno to mjesto prepustio onima koji tamo stanuju i oni koji brigu o njemu vode. Bez obzira što je poslanik alejhi salatu vesselam na nekoj drugoj lokaciji, već je sve svoje kapacitete ulagao da se Mekka podigne, da Mekka bude omiljeno mjesto i ostalim ljudima i da nikako ne doživi propast zbog onih nečestitih ljudi koji su ostali u njoj. Već je poslanik alejhi salatu vesselam ulagao trud i napor da Mekka doživi ono što je doživjela ili ono što će doživjeti Medina u kojoj je boravio poslanik alejhi salatu vesselam.